Na konkurs grada za finansiranje i sufinansiranje projekata iz oblasti kulture za 2014. godinu stigle su 73 prijave, dok je Komisija za dodelu sredstava odabrala 37. Najniži dodeljeni iznos je 30, a najveći 115.000 dinara. Ova sredstva veoma su značajna za nosioce projekata. Projekat se odnosi na konzervaciju tavanice sa predstavom Takovskog ustanka iz Narodnog muzeja u Vranju. Inače, od velike važnosti, recimo, za grad Vranje iz razloga što se taj primer slikarstva, oslikavanja tavanice u privatnoj kući, nesreće umetnosti 19. veka kada ova tavanica nastaje tako često, već samo kod tri srpska akademska slikara koja su onako najpoznatije, to samo da ih pomenem, Paja Jovanović, Steva Todorović i Đura Jakšić. I od važnosti je, na primjer, to će biti u planu kasnije, 2015. godine moglo bi se obeležiti godišnjica od Takovskog ustanka tako što će tavanica biti izložena. Dečiji savez grada Vranja je na ovom konkursu podneo predlog projekta, tačnije radi se o zbirci Čudesan svet igre i zabave. Mi smo zamislili da to bude jedna zbirka koja će pre svega služiti deci. Tu će se naći sve ono što je do sada Dečiji savez radio na svojim pre svega kreativnim radionicama. Ovaj projekat nama puno znači jer će se po prvi put nešto što radimo, znači ovih 5 godina, naći u jednoj zbirci i to će ostati znači i za naredne generacije. Ove godine smo iz budžeta izdvojili 2 miliona, a očekujem da u narednoj opredelimo više novca za oblast koja je veoma značajna, rekao je gradonačelnik. Uz ostale manifestacije koje grad finansira, zaokružimo kulturnu celinu grada. Kultura je nešto što je odlika života jedne zajednice, bila ona državna, regionalna i lokalna, i oličenje je jednog načina života, razmišljanja, filozofije sredine koju mi predstavljamo. Ja na tome čestitam i želim vam puno uspeha u radu. Prilikom izbora projekata, osim postojećih predviđenih konkursom, veoma važan kriterijum bio je kvalitet, kaže gradska većnica za oblast kulture Nela Dimitrijević. Naš dogovor u startu je bio da pokušamo da odaberemo ono najbolje u kulturi Vranja što se trenutno nudi, rezonujući ni po babu ni po stričevima, već isključivo po kvalitetu. Čini mi se da smo u tome i uspjeli, uprkos ograničenim sredstvima. Bilo je mnogo sjajnih projekata i pokušali smo da odaberemo najbolje. Najveći broj projekata, 15, odobren je u oblasti književnost i izdavaštvo. Ono što predstoji je realizacija projekata do kraja 2014. godine.